Predsjednik Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlud Efendija Dudić, na poziv džemata Fedžer u Minhenu i njegovog imama Izet Efendija Bibića boravio u trodnevnoj posjeti Mešihatu Islamske zajednice Bošnjaka u Njemačkoj. On je u petak održao hudbu i predvodio džumu namaz u džematu Fedžer. Nakon akšam namaza, muftija Dudić je održao predavanje u džematu Teuhid, također u Minhenu. On je u svojim obraćanjima govorio o institucijama u okviru Islamske zajednice u Srbiji, značaj organiziranja i očuvanja džemata u Evropi sa posebnim osvrtom na Njemačku. Nakon jacije u organizaciji Islamskog centra u Minhenu na čelu sa Benjaminom Efendijom Idrizijem, muftija Dudić je prisustvovao promociji projekta Velikog islamskog centra, čija će vrijednost biti 70 miliona eura. Promociji su prisustvovali, pored imama iz Minhena, diplomate Turske, Katara i Bosne i Hercegovine, predstavnici grada Minhena, kao i predstavnici katoličke, protestantske i evangelističke crkve. Sljedećeg dana muftija Dudić se susreo sa muftijom Islamske zajednice Bošnjaka Njemačke, Pašom Efendijom Fetićem, i tom prilikom razgovarao o unapređenju odnosa između Mešihata Islamske zajednice Bošnjaka Njemačke i Islamske zajednice u Srbiji. Dvojica muftija su razgovarali i o planovima i razvojnom putu Islamske zajednice u Njemačkoj sa posebnim osvrtom nakon posljednjih dešavanja u Francuskoj. Oni su konstatovali da su džemati bili i ostali integrativni dio države i faktor stabilnosti.